Sveta Brigita Irska. Na današnji dan crkva se prisjeća omiljene irske zaštitnice, Svete Brigite Irske. Već u ranom djetinjstvu slušala je propovjedi Svetog Patrika, koji je na nju ostavio snažan dojam. Sa 14 godina sagradila je svoju kapelicu uz dozvolu biskupa, a potom i ženski te muški samostan u kojima je bila nadstojnica. Brigita je izvršila znatan utjecaj na život mjesnih keltskih crkava, koje su se vratile drevnim poganskim strukturama te su bile gotovo odjeljene od rimskog crkvenog života. Zanimljiv je podatak da je Sveta Brigita Irska poklonila mač svoga oca jednom gubavcu i tako pokazala kako duhovna vlast ne počiva na moći i agresivnosti, već na milosrđu i sućuti. Preminula je na današnji dan 523. godine u Kildareu, glavnom gradu istoimene irske grofovije. Pokopana je u tamošnjoj katedrali, a pripisuju joj se i mnoga čudesa. Uz Svetog Patrika i Svetog Kolumbana, Sveta Brigita je zaštitnica Irske. Ime Brigita irskog je podrijetla, a znači visoka, snažna i moćna.